Ukrajinci se povlače, opšta bežanija iz važnog grada. Ukrajinska vojska se povlači iz Solendera i pokušava da to sakrije od svojih saveznika, tvrdi Ivan Filipenko, predstavnik Narodne milicije samoproglašene Luganske Narodne Republike. Filiponenko je za TV Rusija 24 rekao da ukrajinski vojnici masovno beže iz Solendera. Prenosi RIA Novosti. On tvrdi da se u Solenderu ostale napuštene jedinice poljskih plaćenika. Prethodno je saopšteno da su ruske snage preuzele kontrolu na celom Bahmutskom koje se nalazi u okolini Solendera, severoistočno od važnog transportnog čvorišta Bahmuta.